Dobar dan, vi pratite vesti. Jutro su tačno u 7 časova otvorena sva biračka mesta u Republici Srbiji. Oko 6,5 miliona građana koji imaju pravo glasa danas bira kako će izgledati Skupština Srbije. Uz to birači u Vojvodini glasaju i za pokrajinski parlament. Beograđani biraju i novu gradsku vlast, a građani u još 65 opština i gradova odlučuju o novim lokalnim vlastima u svojoj sredini. Oni će se opredeljivati između 18 izbornih lista za parlamentarne izbore, 14 lista za beogradske izbore i 13 lista za pokrajinske izbore. Ukupan broj upisanih birača za predstojeće izbore u opštini Stara Pazova je 55.933, što je za 733 birača više u odnosu na izbore u aprilu 2022. godine. Oni će glasati na 53 biračka mesta koja su otvorena do 20 časova. Na biralištima Staropazovačke opštine do 12 časova glasalo je 22,06 birača. U Vojki taj broj iznosi 21,49, u Golubincima 20,68, u Krnješevcima 24,05, u Novoj Pazovi 23,31, u naselju Banovci Dunav 25,28, u Staroj Pazovi 20,46, u Starim Banovcima 21,72 i u Surduku 25,72% upisanih birača. U Vojvodini je na izborima za pokrajinski parlament do 11 časova izašlo 11,61 upisanih birača, rekao je predsjednik PIK-a Rajko Marinković. Nema službenih informacija da je bilo nepravilnosti, saopšteno je iz PIK-a. Svoju građansku dužnost danas je obavio i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Danas je na biračkom mestu broj 2 oko 10 sati u osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu svoju građansku dužnost obavio i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović u pratnji svoje supruge. Nadam se dobrom rezultatu, naravno rezultati koje smo ostvarili ovdje na opštini Stara Pazova što se tiče infrastrukture i svega ono smo radili, kao i rezultati na nivou Republike Srbije i pokrajine Vojvodine i rezultati predsjednika Aleksandra Vučića, zaista verujem da će građani, da su građani prepoznali ovu kampanju i da ćemo danas posle 20 časa odneti veliku ubedljivu pobedu. Izborni dan u Belegišu na oba biračka mesta protiče u redu. I na biračkom mestu u Novim Banovcima dan protiče regularno, a izlaznost u ovom mestu do 12 časova iznosi 22,68%, dok u Belegišu ovaj broj iznosi 24,83%. U nastavku slede izveštaj sa birališta iz ova dva mesta. U 7 sati je otvoreno 6 biračkih mesta u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima, a glasanje protiče bez ikakvih incidenata. Sada ćemo čuti šta Novobanovčani očekuju od ovih izbora. Mi smo obavili našu građansku dužnost, očekujemo sve najbolje. Ko je najbolji, taj nek pobedi. Ja sam stranac, ali navijam za Srbiju. Ja sam državljanin Srbin. I da nam podržavaju kao arapski svet. I mi smo prijatelji. Ja sam iz Palestine. Decu, imamo dve čerke, tri unuka, četvoro pravunučadi. Za njih zeliva, a za nas je prošlo. Pobjede i onaj koji je bolji i onaj koji je na vlast. U Novim Banovci ima 6 biračkih mesta na kojima ukupno ima pravo glasa 5940 građana do 11 sati. Izašlo je oko 900 birača, što predstavlja neki 15%. Od ukupno 53 biračka mesta koliko ima u opštini Stara Pazova, jutros u 7 časova otvorena su i dva biračka mesta u Belegišu. Glasanje protiče bez incidenata, a sada ćemo čuti od sugrađana šta oni očekuju od ovih izbora. Očekujem nešto najbolje da nam bude dobro. Obavila sam građansku dužnost, želim da bude bolje nego što je i da bolji pobedi. Obavili ste svoju građansku dužnost? Jesme. To radimo uvek, od kako znamo za sebe. Šta očekujete od izbora? Pa očekujemo da nam bude dobro i da nam budu dobre penzije, da nam povećaju penzije. Nešto će biti, ne znam ni ja šta očekujem, mislim da će biti bolje. Od nas je upisano za narodne poslanike 1082 glasača, za pokrajinu 1072, izašlo je 130 glasača, neki znači 12%, na vreme je otvoreno, normalno.
protiče i to je to. Zadovoljni smo za sada. Izlaznost je 11%, evo sada do ovih nekih pola 10, tako da očekujemo da će izlaznost i u narednim satima odvijati se u ovom tempu. Prema najavama iz EPS-a sutra struje neće imati više ulica u Staroj Pazovi i Starim Banovcima. Tačan spisak svih ulica pročitajte na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove zasluženo su sinoć slavile nad ekipom Partizan FBET iz Beograda i tako postale šampionke prvog dela sezone u okviru Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, jer su iz do sada 11 odigranih kola iz svakog izašle kao pobednice. Sinoćni susret završen je maksimalnim rezultatom 3-0 po setovima 25-16, 25-14 i 25-15. U narednom 12. kolu Staropazovčanke će snagu odmeriti u Lajkovcu sa ekipom Železničara. Odbojkašice Omladinca vezale su drugi uzastopni poraz, pošto ih je u Lajkovcu savladao Železničar sa 3-0. U narednom kolu Omladinac igra u Sremskoj Mitrovici sa ekipom Srema. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca upisali su još jednu pobedu u drugoj muškoj ligi Srbije, pošto su u subotu na svom terenu savladali ekipu Loznice sa 102-88 i tako vezali drugu uzastopnu pobedu, a ukupno šestu. Najefikasniji na utakmici bio je igrač Dunava Dejan Popović, koji je postigao 30 poena, od čega čak 4 trojke za ekipu domaćina i uz indeks uspešnosti od 36 vodio Dunav do nove pobede. Alasi su nakon sjajne partije u Čačku i pobede nad ekipom Železničara u ponedeljak vezali još jednu bitnu pobedu i nakon 14 odigranih kola trenutno zauzimaju 11. poziciju na tabeli. U narednom 15. kolu Dunav će gostovati u Surdulici ekipi Radnika, koja je trenutno 14. na tabeli. Osmoro mladih karatista Karate kluba Mladosti iz Nove Pazove nastupilo je na velikom međunarodnom turniru Memorial Rudolfa Fermadina u gradu Nitra u Slovačkoj. U konkurenciji takmičara iz Mađarske, Norveške, Poljske, Austrije, Letonije, Bugarske, Hrvatske, Češke, Ukrajine, Crne Gore, Srbije i domaćina Slovačke osvojene su 4 medalje u disciplini borbe. Zlatne medalje osvojili su Aničić Luka u kategoriji kadeta do 57 kg i Grubić Đorđe u kategoriji juniora do 68 kg. Četnik Sofija je osvojila srebro u kategoriji pionirki do 37 kg, a Rauković Anđela bronzu u kategoriji juniorki do 53 kg. Ovim nastupom Karate klub Mladost uspešno je završio 2023. godinu, koju je obeležilo 238 osvojenih medalja, od toga 101 zlatna, 8 titula državnih prvaka, 12 reprezentativaca, jedna srebrna medalja na dečijem i jedna zlatna medalja na Balkanskom prvenstvu za kadete, juniore i mlađe seniore. Magla će se po pojedinim kotlinama i rečnim dolinama zadržati tokom prepodneva, a popodne će biti sunčano. Tada stiže i topli vazduh sa zapada. Najviša dnevna temperatura od 4 stepena do 9 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naše programe.